Ben Kur Novi Sad. Mašinsko isušivanje vlage. Nudi veoma efikasno rešenje za saniranje prostorija nakon pucanja vodovodnih ili kanalizacionih cevi, kao i kod šteta koje nastaju dejstvom kondenzacije, vode u zidovima, zemlji ili vazduhu. Mašine za isušivanje vlage saniraju površine od 5 do 2000 kvadratnih metara, a količina vode koju može da izvuče jedan uređaj za mašinsko isušivanje vlage je od 5 do 80 litara na dan. Najbolja zaštita od vlage u zidovima, gljivica i buđi. Mašinsko isušivanje vlage Ben Hur, Novi Sad.